je veliko zadovoljstvo, Beograd je ove godine domaćin najveće do sada regionalne konferencije u oblasti security-a, Adria Security Summit. Na jednom mestu okupit ćemo do sada najveći broj eksperata, izlagača iz regiona i gotovo čitavog sveta. Očekujemo da će to biti odlična prilika da se razmene iskustva, da se čuju najnovija dostignuća u oblasti security industrije. Pozivam vas da uzmete učešće na ovoj značajnoj konferenciji, a mi kao Beograđani ćemo se potruditi da svakako organizujemo, pored ovih stručnih tema, i dobro druženje.